A osnovna škola Savo Pejanović proslavlja Dan škole. Čestitke od naše redakcije. Šta su pripremili za ovaj dan? Čućemo od Dušana Vukotića koji je tamo. Dušane? Tako je. Osnovna škola Savo Pejanović proslavlja jubilarnih 75 godina od osnivanja. Sa nama je direktorica škole Biljana Krivokapić. Prije svega želim da vam čestitam Dan škole. Kakav ste program pripremili i da li je pandemija i ove godine uticala na organizaciju? Hvala na čestitkama u ime svih naših zaposlenih i učenika škole svakako. Što se tiče samog programa, jeste da je nešto na drugačiji način, ali dijelom smo uspjeli da se organizujemo danas, da određeni broj učenika također bude u školi i da se u ovom holu ipak čuje malo muzike. Ostali učenici koji su dio programa bit će emitovani danas na našim društvenim mrežama, zapravo klipovi svih snimljenih učenika koji su izrazili želju da se predstave, odnosno da uveličaju ovaj naš današnji dan. Počeo je upis prvaka za narednu godinu. Kakve su vaše očekivanja? Pa ja se nadam da ćemo upisati 3 odjeljenja kao što smo i planirali. Zapravo već smo završili što se tiče formiranja ta 3 odjeljenja i nadam se da ćemo ih ove godine dočekati uz ovu istu ekipu, samo u nekim drugim uslovima na našoj bini koju nadam se da ćemo renovirati u narednom periodu. Zapravo u narednih mjesec dana krećemo u radove, u saradnji, odnosno to je poklon firme Bemax. Tako da prvaci bit ćete zaista divno dočekani, a ova ekipa će vam pjevati i tog dana. Prošla godina je bila teška svima nama. Kako ste vi kao ustanova funkcionisali? Možete nam reći nešto? Što se tiče nas, odnosno škole Savo Pejanović, mogu vam reći da mimo ovog dijela da su nam nedostajala djeca u punom sastavu, apsolutno nije bilo više drugih nekih problema. Čak naprotiv, izuzetno smo zadovoljni i ponosni na svoj uspjeh, kako u dijelu nagrada koje su učenici osvajali u saradnji sa svojim nastavnicima i mentorima, tako i u dijelu adaptacije naše škole, odnosno opremanja, renoviranja svih učionica, prostorija i tako dalje. Tako da stvaramo jedne zaista nevjerovatne uslove za djecu i zaposlene u školi, a sve u cilju da im boravak bude ovdje što prijatniji, to jeste da onaj moment da ih zadržite, da su ovdje i van nastave kroz te razne van nastavne aktivnosti. Hvala vam na izdvojenom vremenu. A učenici su nam pripremili jednu pjesmu čiji će nam dio izvesti i uljepšati nam dan. Hvala ovim divnim đacima, toliko iz ovog uključenja. Studio. Dušane, zaista lijepa slika iz osnovne škole Savo Pejanović i ta pjesma Au što je škola zgodna koju sam ja pjevala u